أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل محمد. آمين آمين آمين. والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. الحمد لله الهادي من استهداه، الواقي من اتقاه، الكافي من تحرى رضاه. نحمده ونستعينه ونستغفره ونسأله الكرامة فيما بعد الموت لنا ولجميع المؤمنين، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وسراجًا منيرًا لينذر من كان حيًا ويحق القول على الكافرين. صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الهداة المهتدين وسلم تسليمًا كثيرًا. نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه. اللهم لا تجعلنا بدعائك أشقياء وكن بنا رؤوفا رحيما. يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أستعيذ بالله. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. صدق رسول الله أو كما قال. Hvala Allahu uzvišenom, gospodaru svih svjetova, milostivom, samilosnom, onome koji prašta naše grijehe, onome koji pokriva naše sramote. Zahvalimo mu na svim blagodatima kojima nas obasipa. Salavat i salam Allahovom miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, njegovoj časnoj porodici, njegovim vjernim ashabima, našim uzoritim bosanskim šehidima i svim vjernicima koji slijede Allahu dželešanu uputu, slijede sunnet Allahovog miljenika do dana suđenja. Draga i poštovana braćo,
Izuzetna mi je čast i zadovoljstvo obratiti vam se danas u ovome kod Allaha najodabranijem danu, petku, sa ovoga časnog mubarek mjesta, sa mimbera, u jednom ovako jakom, reprezentativnom, organizovanom bošnjačkom džematu, islamskom centru u našoj dijaspori, evo ovdje u Švicarskoj. Zaista se osjećam ponosno na sve vas što vam se danas mogu obratiti u ovim lijepim prostorijama i da me slušate vi u toliko velikom i reprezentativnom broju. Vidite, u životu na ovome svijetu mi ljudi uspostavljamo relacije, odnose sa svime što nas okružuje. Komuniciramo sa svojim porodicama, svojim suprugama, svojom djecom, svojim roditeljima. Komuniciramo sa svojim komšijama, sa svojim prijateljima, sa svojim rođacima, sa svojim sugrađanima, muslimanima, nemuslimanima, prijateljima, neprijateljima. I naravno da ta komunikacija traži mnogo toga da bi bila uspješna, da bi bila ispravna, da bi urodila plodom, da bi nam donijela lijep, organizovan život, život pun zadovoljstva. Sigurno je da prvo što čovjek treba ispuniti prije nego što pođe komunicirati sa ljudima na koje je upućen, jeste da uspostavi jaku vezu sa svojim gospodarom. To je najvažnija relacija koju imate u svome životu na ovome svijetu. Od te relacije zavisi koliko će vam život biti lahak, koliko ćete ga organizovati na pravi način, koliko ćete postići one prave rezultate i prave vrijednosti kojima treba da stremi svaki vjernik musliman. Ulema nas podučava: popravi ono što je između tebe i tvoga gospodara, Allah će popraviti ono što je između tebe i ljudi. Drugim riječima kazano, popravi, ojačaj, održavaj na ispravan način svoju vezu sa svojim gospodarom, Allah će ti olakšati vezu sa svakim drugim. Allah će ti olakšati vezu sa svakim drugim. Zašto je to toliko važno? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom nas hadisu podučava da je vrhunac vjere ihsan, a to je en ta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Da Allaha uzvišenog obožavaš, da mu robuješ, da se na ovome svijetu tako ponašaš kao da ga vidiš. Jer ako ti njega ne vidiš, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, budi svjestan da on tebe uistinu vidi. Da bi čovjek bio svjestan Allaha dželle šanuhu, da ga ne bi izgubio iz svoga vida, mora se konstantno podsjećati na njega. Mora održavati svoju vezu sa svojim gospodarom. Jel? Šta je osnovni model održavanja veze između čovjeka i Allaha uzvišenog? To je ono što mi nazivamo i potenciramo uvijek kao temelj vjere. Evvelu ma yuhasabu bihi l'abdu yawmal qiyamah as-salat. Prvo za što će čovjek biti pitan na sudnjem danu jeste njegov namaz. Namaz je odraz naše veze sa Allahom uzvišenim. Arapska riječ es-salah zapravo i znači veza. Vesale jesilu znači spojiti, biti povezan. Jel? Dakle, naš namaz, kvalitet našeg namaza je slika kvaliteta naše veze sa našim gospodarom. Jel? I Allah dželešanuhu nam govori u Kur'anu časnom u suri Taha o svrsi namaza. Pa kaže, wa aqimis salata li dhikri. Klanjaj namaz da bi se mene sjećao. Klanjaj namaz da bi mene uvijek na pameti imao. Klanjaj namaz da bi me bio svjestan konstantno. Šta god da radiš u životu, klanjaj namaz da bi se mene sjetio i da bi onda mogao lijepo komunicirati sa drugim ljudima. Jel? Allah dželešanuhu, vidimo, namaz nam propisuje u tačno određeno vrijeme. Inna salate kanet ala mu'minine kitaben mawquta. Namaz je vjernicima propisana obaveza u tačno određeno vrijeme. I znamo da sabah ne možemo klanjati u podne. Jaciju ne možemo klanjati ujutru, nego u tačno određeno vrijeme. Zašto? Da bi se u tačno pet određenih vremena u toku dana sjetio svoga gospodara. To je minimum ispod kojeg vjernik ne može ići. Pet puta dnevno se sjetiti svoga gospodara, pasti Allahu na seždu, poniziti se pred njim i vratiti se u svojoj svijesti tome šta si i ko si. Tome da si samo Allahu dželešanu u rob i da sve što radiš na ovom svijetu treba biti sa jednim ciljem, a to je da postigneš njegovo zadovoljstvo. Kada to imaš na pameti, onda će tvoja komunikacija sa tvojom suprugom, sa tvojom djecom, tvojim roditeljima i svima drugima sa kojima komuniciraš biti puno lakša.
Svi mi dobro znamo da namaz ne možemo obaviti bez Kur'ana. Tako. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas podučava u hadisima, kaže nema namaza ko ne prouči barem fatihu namazu. I alhamdulillah, mi svi smo u mektebu, prvo što smo naučili, naučili smo par kuranskih sura da možemo obavljati namaz. Jel? Kur'an je, odnosno učenje, čitanje, izučavanje, razumijevanje, primjenjivanje Kur'ana u našem životu, drugi model održavanja veze sa našim gospodarom. Šta je Kur'an? Kur'an jezički znači knjiga koja se čita. I bespotrebno je više govoriti da je Kur'an danas knjiga, a i stoljećima prije toga je bila knjiga koja se najviše čita. Kur'an je knjiga koja se možda jedino u tolikom obimu uči na pamet. Koliko je danas hafiza? Alhamdulillah, svake godine u Bosni i Hercegovini je 30 novih hafiza. I to je Allahov dželešanu zakon i njegovo obećanje. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Mi uistinu Kur'an objavljujemo i mi ćemo ga čuvati, kaže Allah dželešanu. I on se o tome pita. Međutim, pitanje koje svako od nas, svaki vjernik musliman i svaka vjernica muslimanka treba sebi konstantno postavljati, svakodnevno, jeste kakav je moj odnos prema Kur'anu. Kako mjesto Kur'an zauzima u mome životu? Kako mjesto Kur'an zauzima u mojoj porodici, u mojoj kući? Da li je Kur'an knjiga koja mi stoji na polici pa je s vremena na vrijeme svako mjesec dana obično? Ili je to knjiga sa kojom se družim svaki dan? Da li je Kur'an knjiga koju slušam samo kada odem na večer Kur'ana, kada se organizuje? Ili koju slušam samo kada bude mjesec Ramazan? Ili se svakodnevno vraćam na Kur'an? Kur'an je Allahov govor. Prvo što se spominje u svim definicijama Kur'ana jeste da je to Allahov govor. Imam Gazali kaže da bi shvatio uzvišenost Kur'ana časnog. Kada uzmiješ mushaf u svoje ruke, kada slušaš ajete Kur'ana časnog, da bi bio svjestan uzvišenosti toga govora, moraš biti svjestan uzvišenosti govornika. A to je Allah uzvišen. Nije isto kada ti tvoj imam kaže da trebaš obavljati namaz i kada ti tvoj gospodar kaže ekli salat. Inna salate tenhadi fahšaj od ruke. Klanjaj namaz zaista odvraća od svega što je ružno. Ja. Nije isto kada ti tvoj roditelj, tvoj prijatelj, tvoj imam kaže ako budeš Allaha svjestan, ako se strpiš u teškim situacijama, ako se na Allaha osloniš, bit će ti lakše. Naći ćeš izlaz svake situacije. Ili kada ti Allah dželešanu kaže o men jettaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ko je Allaha svjestan, ko se Allaha boji, on će mu naći izlaz iz svake situacije. I Kur'an zapravo, te kur'anske ajete, može suštinski shvatiti na pravi način samo onaj ko živi po Kur'anu. Imamo više načina pristupanja Kur'anu. Prvi način jeste pristupanje originalnom arapskom tekstu. Fardh ayn, pojedinačna obaveza svakog muslimana, vjernika, jeste da nauči čitati Kur'an časni. Naravno, nije svrha Kur'ana samo da ga učimo. Iako nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem obećava mnoge nagrade za učenje Kur'ana, za samo čitanje Kur'ana, bez obzira razumijeli ga ili ga ne razumijeli. Men qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasana. Ko prouči jedan harf iz Kur'ana, on će imati nagradu kao da je učinio dobro djelo, a svako dobro djelo se piše kao 10 dobrih djela. Jel? Međutim, mi vjernici muslimani imamo i druge nivoje pristupanja Kur'anu. Valja Kur'an razumijevati, Kur'an je Allahova uputa, Allahov lijek, rješenje za sve tvoje probleme u životu. Jel? Dakle, Kur'anu se mora pristupati intelektualno, našim umom, razumom, pokušati razumjeti kuranske ajete. Međutim, ni to nije garancija da će Kur'an ući u naš život. Da bi Kur'an prihvatili na pravi način, moramo pristupiti našim srcem. Moramo pristupiti našim srcem. Moramo se povjeriti pred Kur'anom. Jer kada se povjeriš pred Kur'anom, kad pred Kur'anom, čitajući Kur'an, priznaš sve svoje grijehe, sve svoje mahane, ti se zapravo povjeravaš pred gospodarom svjetova. Jer je Kur'an govor Allahu kojim ti se on obraća. Učeći Kur'an ti razgovaraš sa svojim gospodarom. Allah dželešanu nam Kur'anu kaže: "Efela yetadabbarun al-Kur'an?" Zašto oni ne razmisle o Kur'anu? "Em ala kulubin aqfaluha?" Zar su na srcima njihovim katanci? Vidimo, Allah dželešanu nam ne kaže zar su na umovima njihovim katanci. Nekada nešto intelektualno možete razumjeti, ali ako svoje srce niste spremni otvoriti prema Kur'anu, ako niste spremni sve uraditi da Kur'an časti primijenite u svome životu, onda Kur'an ne razumijevate na pravi način. U životu na ovom svijetu svako od nas bira svoga prijatelja. Bira onoga kome će posvijetiti svoje vrijeme, s kim će provesti svoje vrijeme. Ono što je sigurno jeste da društvo u kojem se krećemo, osobe sa kojima provodimo vrijeme, pa i situacije,
mjesta na kojima provodimo svoje vrijeme da uveliko određuju naš životni put, određuju naš karakter, određuju naše životne navike, određuju naše osjećaje, određuju način razmišljanja. I svako od nas bira s kim će se družiti. Da, ukoliko kao vjernici želimo da Kur'an određuje naš životni put, moramo posvijetiti više vremena. Kaže jedan učenjak, Kur'an je kao dobar prijatelj. Kad imaš dobrog prijatelja, kad je sve što se bliži sa njim, on se sve više otvara. Sve ti više obznanjuje svoje tajne. Jer sve više znaš o njemu. Kaže, tako i sa Kur'anom časnim. Što mu više posvijetiš vremena, što budeš prisniji sa njim, on će ti sve više tajne sanjati. On će ti sve više rješenja za tvoje probleme u životu ponuditi. Međutim, kaže ovaj učenjak, kaže, niko ne otkriva svoje tajne onome ko bude sa njim 5 minuta dnevno pa onda napusti ostatak dana. Onako kako se mi često odnosimo prema Kur'anu. Ili ne do Allah jednom mjesečno da se družiš sa Kur'anom pa da ga onda ostaviš. Kako da očekuješ da Kur'an utiče na tvoj život? Kako očekuješ da ti Kur'an, da Kur'an uđe u tvoje srce? Da uđe u tvoja djela, u tvoje navike? Jel? Dakle, moramo više vremena provoditi sa Kur'anom časnim. Završit ću sa kur'anskim ajetima iz sure Al-Furqan, kojima nam Allah dželešanuhu govori o jednom izuzetno teškom prizoru na sudnjem danu. Šta će se desiti? Kažemo, jevme ja'addu dhalimu ala jedejhi jekulu ja lejteni tahattu ma'u rasuli sabila. Kaže, na dan sudnji, kaže, toga dana griješnici će gristi prste ruku svoji, kaže, govoreći kamo sreće da sam putem sa poslanikom, pravim putem sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem krenuo. A šta je put poslanika alejhi selam? Put poslanika alejhi selam je Kur'an. Znamo hadise o kojima nam se govori, predaje. Kane Kur'an njemši, da je poslanik alejhi selam bio Kur'an koji hoda. Dakle, sve što ima u Kur'anu, poslanik alejhi selam je primijenio u svome životu. Jel? Ili kane hulukuhul Kur'an, njegova čud, njegov karakter, sve njegove životne navike su bile sami Kur'an. Jel? Dakle, griješnik će na sudnjem danu gristiti prste ruku u svoj i govoriti kamo sreće da sam za poslanikom pravim putem krenuo. Ja u eneta lejteni da tehid fulanem halila. Kamo sreće da toga i toga za prijatelja nisam uzeo. Kamo sreće da pogrešnog prijatelja nisam uzeo. Kaže, kakav je to pogrešan prijatelj? Lekad abaleni ani zikri ba'de idja'eni. Taj me je od Kur'ana odvratio. Uzeo mi je moje vrijeme. Od Kur'ana mi je odvratio nakon što mi je priopćen bio. Svima nama je Kur'an priopćen. Svi smo, alhamdulillah, rodili se muslimanskim porodicama, učili smo da je Kur'an Allahova dželešanuhu knjiga, učili smo da bez Kur'ana ne možemo, ne okrećemo glavu od njega, da se ne bi kajali na sudnjem danu. Naqad abadnani ani zikri ba'de idja'ani wa kana shaytanu lil insani khadula, a šejtan zaista čovjeka uvijek na cjedilu ostane. Molim Allaha dželešanuhu da nas uputi na pravi put, da nam da snage da hodimo tim putem, da nam da snage pameti, da nam da snage da otvorimo naša srca pred Kur'anom časnim, da Kur'an časni uđe u naš život, da više vremena provodimo sa njim, da ga više čitamo, da više čitamo njegov prevod, da ga više razumijevamo i da ga više primjenimo u našem životu. Sigurno će onda sve ostalo u našem životu biti puno lakše. I komunikacija sa svima ljudima koji nas okružuju. Molim Allaha dželešanuhu da nas proživi u društvu našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u džennetu. Amin ya rabbal alamin. Ala inna ahsana al-kalam wa abdal al-nizam kalamullah barak al-aziz al-allam kama qala Allah tabaraka wa ta'ala fi nazm al-kalam wa idha qira al-quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innad dina 'indallahi al-islam. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شأن شرف صفيه، فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
المصير ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم ربنا أصلح أحوالنا وأحسن أعمالنا وبلغنا مما يرضيك أعمالنا وولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا وكلنا ولا تكن علينا اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخيا وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء